Čelnici Kosova ubistvo policajca i napad na kosovsku policiju nazvali su terorističkim činom te naveli da organizovani kriminal uz političku, financijsku i logističku podršku Beograda napada Kosovo. Premijer Albin Kurti je izjavio da nije reč o bandi koja se bavi krijumčarenjem, već plaćeničkoj strukturi koju podržava zvanični Beograd. Kurti je kazao da su napadači profesionalno obučeni i da veruje da će se tokom istrage saznati ko su tačno ovi ljudi, kako i kada su ušli na Kosovo. Kosovska policija je uhapsila 6 osoba za koje se sumnja da su deo oružane grupe od kojih su dvojica bila uniformisana. Specijalni tužilac koji radi na ovom slučaju istakao je da se radi na lokalizaciji nekoliko stambenih zgrada i vozila u selu Banjska zbog sumnje da se u njima nalazi dodatna količina oružja osim one koje je zaplenjena sinoć. Ubistvo pripadnika kosovske policije oštro su osudili strani ambasadori na Kosovu kao i čelnici međunarodnih misija. U znak poštovanja prema ubijenom policajcu, premijer Albin Kurti, američki ambasador na Kosovu i drugi kosovski zvaničnici sinoć su ispred policijske stanice zapalili sveće odlukom predsjednice Kosova. Danas je dan žalosti.